Javno gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad obaveštava putnike da će od 13. do 28. avgusta privremeno biti izmenjena trasa autobuske linije broj 24. Do izmene će doći zbog rekonstrukcije ulice Branka Bajića na delu od ulice Petra Drapšina i ulice Laze Kostića do ulice Kralja Petra I u Kovilju. Smer iz Novog Sada. Na raskrsnici ulica Branka Bajića i Petra Drapšina autobusi će skretati desno ulicu Petra Drapšina, saobraćati pravo do Kralja Petra I, levo ulicom Kralja Petra I do ulice Laze Kostića i desno nastavljati redovnom trasom. Smer iz Kovilja. Na raskrsnici ulice Laze Kostića i Kralja Petra I autobusi će saobraćati levo ulicom Kralja Petra I do ulice Petra Drapšina, skretati desno ulicu Petra Drapšina i nastavljati pravo do ulice Branka Bajića. Levo ulicom Branka Bajića i dalje nastavljati redovnom trasom.